Svi sportski događaji u svetu, pa i u Srbiji, su bili odloženi zbog pandemije sa koronavirusom, a sada se polako sve vraća u normalne tokove. Prošlo je dosta vremena, pa se sada moraju nadoknaditi izgubljeni termini i utakmice. U srpskom šampionatu Fudbalski savez odlučio je da se odigraju samo 4 posljednja kola u Super i Prvoj ligi, dok su završene sve ostale lige kako seniora, tako i mlađih kategorija. Prekinuto je i takmičenje u Fudbalskom kupu Srbije, pa je FSS odlučio da ono bude nastavljeno 3. juna mečevima četvrtfinala. U prostorijama Fudbalskog saveza izvučeni su parovi četvrtfinalnih utakmica, pa će tako jedini superligaš sa ovih prostora, Radnik u Surdulici, dočekati višestrukog prvaka države Partizana iz Beograda. Prava fudbalska poslastica za ljubitelje fudbala u Južnoj Srbiji, ali nažalost zbog poznate situacije sa koronavirusom i mere vlade Republike Srbije, utakmica će biti odigrana bez prisustva navijača. U ostala 3 meča u četvrtfinalu kupa igraće u Beogradu Čukarički i Radnički iz Niša, u Novom Sadu Vojvodina dočekuje Mladost iz Lučana, dok aktuelni prvak Srbije Beogradska Crvena zvezda gostuje u Inđiji. Kalendarom Fudbalskog saveza predviđeno je da se polufinalne utakmice igraju 10. juna, a finale 24. juna, 4 dana po završetku prvenstva u Super i Prvoj ligi. A u amaterskim ligama Srbije šampionati su završeni postignutim rezultatima do prekida. Tako je Pčinja iz Trgovišta po prvi put u svojoj istoriji kao lider fudbalske zone Jug uspela da izbori plasman u Srpsku ligu grupa Istok. Fudbaleri Pčinje su u 18 odigranih utakmica izgubili samo jedan meč i s pravom će igrati u narednoj sezoni u višem rangu takmičenja. Kako je odlučeno u Fudbalskom savezu Srbije, lige amaterskih rangova završene su sa 15. martom ove godine i neće biti nastavljene. Ovo važi i za takmičenje u ligama mlađih kategorija. Napredovanje u viši i spadanje u niži rang biće primenjeno shodno propozicijama takmičenja kako je ranije predviđeno. Da li će doći do određenih promjena oko proširenja lige i ostalih odluka vezanih za takmičenje u narednoj sezoni, još uvijek nije poznato. To će se rešavati u vremenu pred nama, jer je pandemija koronavirusa poremetila sve sfere života, pa i sport.